U Federaciji BiH registrovano je 195 farmi za uzgoj pilića koje na nivou godine proizvedu 40 miliona brojlera. Trenutno peradarstvo u BiH se nalazi u velikoj krizi. Skoro polovina farmi je zatvoreno, one koje rade, rade na ivici opstanka. Mesut Pinjo, predsjednik Udruženja peradara Federacije BiH. Nadam se da je krajnje vrijeme da bi možda ova korona koja nam je došla apsolutno nepoželjno, nepoznano i nepoznato, možda probuditi neke naše elite na vlasti da počnu da razmišljaju o ovom narodu. Znači, peradarstvo zapošljava preko 20.000 stalno zaposlenih radnika. Od peradarstva živi preko 100.000, ovo govorim samo u entitetu federacije, preko 100.000 ljudi živi, znači, od toga, od ove grane, i moralo bi, ako državi uplatimo preko 45 miliona godišnje PDV-a i drugih dažbina, mislim da apsolutno zaslužujemo svaki respekt i pažnju. Želimo poslati poruku svim nivoima vlasti da su svi koji učestvuju u lancu peradarstva solidarni i jedinstveni u zahtjevima. Mevludin Kahveđić, Udruženje peradara TK. Da bi pokušali i prema institucijama Federacije kantona Bosne i Hercegovine pokazali da smo jedinstveni, mi klaončari i peradari, znači trebamo znači jedno određeno rješenje kako da izađemo iz ove situacije. A takva je situacija da je prekomjerna proizvodnja preko 20% više nego što mi možemo i potrošiti, izvoza vrlo malo. Današnji skup će to pokazati da trebamo da stimulišemo one firme koje izvoze i takvim firmama dati stimulaciju, a kroz tu stimulaciju i obični peradari bi mogli nešto imati. Krize izazvane koronavirusom godinama ostaju neriješeni brojni problemi. Farme se tretiraju kao zagađivači tipa gikila, što značajno poskupljuje dozvole za rad i povećava obaveze. Farme imaju status industrijskih kapaciteta i plaćaju industrijsku struju. Poseban problem su takozvani veterinarski troškovi koji su prebačeni na teret farmera. Mesut Pinjo, Udruženje peradara Federacije BiH. Taj famozni, ja ga zovem šuplji papir, koji od 40, nedavno sam dao također državnoj televiziji izjavu, od 47. godine nikad niko promijenio nije, uveo ga je polupismeni narodni heroj Vlado Šegrt, prvi ministar poljoprivrede u vladi bivše Jugoslavije. Do danas to nije promijenio. Šta znači taj dokument koji u Evropskoj uniji taj takozvani svjedožba ili pasoš, da bi recimo brojleri otišli na liniju klanja sa farme, nama veterinar izdaje taj papir, to je čisto administrativni papir, i nećete vjerovati da farmer, recimo farma 100.000 brojlera na godišnjem nivou, za to plati 15.000 maraka. Peradarima se mora pomoći da smanje troškove proizvodnje. Također, iako su počeli izvoziti u zemlje Evropske unije, još uvijek se pilećeg mesa i prerađevina uvozi duplo više nego što se izveze.